si Marija, dobra večer, mili dobro. Svima vama koji ste večeras ovdje, zajedno uz naše mlade koji su kroz ovaj tjedan dana predano radili sa svojim mentorom, profesorom Marijanom Đuzelom. Večeras ćemo ih ovdje imati prigodu sve vidjeti i čuti. Ono što su oni prolazili sigurno će im koristiti u njihovu dalje glazbenom napredovanju, sazrijevanju, a Deja jest zato tu, jer što bi naš profesor Ken rekao, ne postoji savršenstvo glazbeno ovdje na zemlji, samo postoji na nebu, ali evo tomu trebamo težiti. Zato podržavamo vas, njihov rad, Akademija Čapljina, Centar za obrazovanje i kulturu, i bit će vam i dalje na usluzi u onomu što možemo i koliko možemo. Uživajmo u ovom koncertu, pozivamo naše mlade da nam se glazbeno predstave i pridruže programima u svojim rukama. Uživajmo u onomu što će nam prezentirati večeras Stanko Barišić, Rika Dominiković, Gabriela Krvavac, Katarina Grubišić, Frane Krajđević, Gorana Kukavica, Marija Bekavac, Andreja Pavić. Pozdravimo ih skupno, ali imat ćemo ih i pojedinačno.